Odbornici Skupštine opštine Šid danas su na svojoj 35. sednici usvojili program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u opštini Šid u 2023. godini. Zbog nerešenih imovinsko-pravnih odnosa ovaj program nije mogao biti donet ranije. Većina poljoprivrednog zemljišta je već pod zakupom, tako da će manje parcele pod pašnjacima i livadama biti ponuđene putem javnog nadmetanja. Odbornička grupa Srpske napredne stranke podnela je predlog za izmenu statuta opštine Šid, koji je danas i usvojen. Važno je istaći sljedeće, da ono što se slavi sad i što je vezano za 6. decembar, to svakako ostaje kao datum koji se i dalje slavi kao dan oslobođenja naseljenog mesta Šid u Drugom svjetskom ratu. Ovaj grb koji imamo kao takav i dalje egzistira i koristit će se kao grb naseljenog mesta Šid. Međutim, ono što opština Šid treba i mora da ima su svakako obeleže opštine Šid i dan opštine Šid, koji će biti predmet rada komisije, odnosno bit će predmet rada svih stručnih lica koji budu uključeni osim komisije u ovaj rad i svakako odluke Skupštine nakon toga, kada ti predlozi za definisanje simbola opštine, odnosno dana opštine Šid, tako budu i urađeni. Sekretar opštine Šid Branislav Nonković obrazložio je potrebu za sprovođenjem javnog konkursa za izbor direktora u javnom komunalnom preduzeću Standard, koji će biti otvoren 30 dana od dana objavljivanja u službenom listu i javnim glasilima. Doneto je rešenje o imenovanju novog člana nadzornog odbora u ustanovi za fizičku kulturu i sportsku rekreaciju Partizan. Umjesto dosadašnjeg Dragana Radovanovića iz Višnjićeva, koji je preminuo, bit će Ljubiša Radovanović. Branislav Čubrilo, rukovodilac odeljenja opštinske uprave, obrazložio je odluku o otuđenju nepokretnosti na 5 katastarskih parcela blizu fabrike ulja Viktorija iz javne svojine opštine Šid putem javne licitacije, koja je također danas usvojena. Odbornici Skupštine opštine Šid danas su usvojili i odluku o izradi plana detaljne regulacije uređaja za prečišćavanje otpadnih voda, koji će biti deo kanalizacione mreže, kao i pristupne saobraćajnice u katastarskoj opštini Kukuljevci.